U Trebinju je osnovan inicijativni odbor političko-građanskog fronta Poligraf Zorana Talića. Njemu se pridružio dojučerašnji član PDP-a i dugogodišnji odbornik ove stranke u Skupštini Trebinja Zoran Anđušić. Kaže da njegove nesuglasice sa rukovodstvom partije traju duže od godinu. Poligrafu, koji bi do maja trebalo da bude registrovan kao politička partija, pridružit će se i izvjestan broj članova trebinjskog PDP-a. Odlaskom Anđušića i nedavnim prelaskom Zdravka Kašikovića u Ujedinjenu Srpsku, PDP od 6 ostaje sa samo 2 odbornika u Gradskoj skupštini. Mojim kolegama iz PDP-a želim svaku sreću i puno uspjeha u narednom političkom djelovanju. Ja sam izabrao put sa gospodinom Zoranom Talićem. Njegov program garantuje da ću ja sa građanima najprije naći zajednički jezik. U ovom trenutku političko-građanski front Poligraf je ušao u novu organizaciju gdje planiramo da u maju mjesecu, krajem maja mjeseca, kompletan ovaj pokret koji je registrovan kao udruženje građana pretvorimo u političku partiju. I to nam je ambicija da uradimo i u mnogim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj. Danas smo došli ovdje u Trebinje, da zajedno sa gospodinom Anđušićem i sa njegovim saradnicima krenemo u tom procesu, da poslije maja kada formiramo na republičkom nivou partiju, da onda radimo i na svim drugim lokalnim zajednicama.